za budućnost. Velike šanse za ulazak u Premier ligu Bosne i Hercegovine ove sezone ima ženska selekcija fudbalskog kluba Sloboda iz Tuzle. O dosadašnjim rezultatima, interesu djevojaka za fudbal, planovima i ambicijama razgovaramo sa trenerom pomenute selekcije Arminom Mojezinovićem. Prije svega dobro jutro i dobrodošli u program RTV 7. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Ja bih iskoristio priliku ispred da čestitam nastupajući praznik svim onim koji ga slave. Hvala u njihovo ime. Naravno. Evo da razgovor krenemo od posljednje utakmice koju ste odigrali u okviru 10. kola i gdje ste na tušnju deklasirali Čelik sa 11:0. Da, tačno. Realno nismo očekivali da će biti takva utakmica, kao prvo to hoću reći. Međutim, onako kako smo krenuli u ovu polusezonu, ozbiljno kroz pripreme, dalo se naslutiti da bi mogao biti takav ishod baš zbog toga što smo prije svega uspjeli zadržati kompletnu ekipu na okupu, što nismo na našu sreću imali povrijeđenih igrača. Imali smo apsolutnu podršku klubu u svakom segmentu vezano za pripreme kao i sve ostale prateće stvari. Tako da najprije od svih učesnika lige smo krenuli u pripreme i fizički smo spremili ekipu, mentalno i obzirom da posjedujemo kvalitet koji mi kao struka ne sumnjamo, onda ovaj rezultat jest jako velik kada gledamo krajnji ishod, međutim kapacitetom i kvalitetom koji naša ekipa posjeduje nije slučajno. Da. Evo, pokazali ste dominaciju u drugom rangu takmičenja u našoj zemlji. Prvi ste na tabeli i vjerovatno zadovoljni dosadašnjim učinkom. Pa naravno da smo zadovoljni jer biti prvi u ovoj ligi, ako napomenemo sad jednu činjenicu da smo mi registrovani kao takmičarska ekipa tek nekad krajem jula prošle godine, da su nas generalno u fudbalskom svijetu, ajde pričamo sada o ligaškom ovom kojem mi pripadamo, znači ta prva federalna liga, prihvatali kao neku nepoznanicu nismo imali nikakav rating u odnosu na ove ekipe s kojim se sada takmičimo, a one, većina njih ima već status ligaške ekipe već duži niz godina. Onda možemo reći da, obzirom da nemamo status nikog od sudija ni u svakom smislu, onda je ovaj pristup, ovaj rezultat nam daje za pravo da kažemo da smo na pravom putu i da to će ići samo još bolje. Evo da malo približimo našim gledalcima i slušalcima rang takmičenja u kojem se takmičite, jel, kakav je ostatak lige i ko su vam otprilike najveći konkurenti za to prvo mjesto? Prva federalna liga je podijeljena prema organizaciji na dva dijela. Ona ukupno broji 14 klubova. Tako je bilo s početka sezone. Znači, kroz prijavljene je bilo 14 ekipa. Međutim, kroz tok sezone jedna od ekipa je istupila iz lige, tako i ta ekipa je se takmičila u našoj grupi Sjever. Naša grupa sad trenutno broji 6 ekipa, a druga broji 7. Takva je konstrukcija lige da će kroz play-off jedna od ovih 14 ekipa da izbori plasman u Premier ligu ispred Federacije Bosne i Hercegovine. Što se tiče kvaliteta lige, možemo reći da je on manje više ujednačen, obzirom na to da funkcionisanje klubova je takvo da je približno kvaliteta svih. Izdvajaju se vjerovatno ekipe koje, ajde da kažemo, posvete pažnju nekim stvarima koje su presudne. Možda trenažni proces, eventualno da posjeduje u rosteru neke igrače koji eventualno odskaču kvalitetom od drugih, obzirom da je, možemo reći da je liga koncipirana tako da se više vodi računa o nekom, ajde, radi se o amaterizmu, da se razumijemo. Da. Nema tu nekih profesionalnih ugovora, nema zarade, nema novca, tako da možemo reći da ono kako sklopite roster ekipe, takav će rezultat vjerovatno kroz nekakav pravilan rad da se i ostvari. Što se tiče nas, mi možemo biti jako sretni da smo prilikom kretanja u ovaj projekat koji je započet nekako krajem, odnosno sredinom prošle godine, možemo reći da smo uz maksimalnu podršku kluba, svih struktura,
uspjeli da krenemo u projekat onako kako to i treba i da smo stručnim radom, odnosno planovima od početka postavljenim od strane stručnih ljudi, krenuli da radimo trenažni proces takav da znamo kakav nam je plan i postavili smo sebi neke dugoročne ciljeve. S tim što se sad dešava situacija da nam je taj dugoročni cilj postao mnogo bliži nego što se to desilo, što smo planirali na početku sezone. Da. Evo, koliko ste zadovoljni individualnim pristupom svojih igračica i onim što pokažu na terenu, vjerujem da rezultati doprinose i dobroj atmosferi u slačionci. Naravno. Ajde, ja ću samo malo obrnuti tezu. Rećemo da atmosfera, u našem slučaju atmosfera, doprinosi dobrom rezultatu. Uh-huh. Kao prvo, ono što sam napomenuo na početku, ja moram ovdje da napomenem našeg profesora doktora Kapidžić Alena, koji je u ovom projektu s nama od samog početka. I on je kao neki, ajde rećemo, mentor ovom svemu i on je osoba koja nam je osmislila sav ovaj plan i program rada. I sad ću se nadovezati na ovo što sam rekao malo prije. Mi smo najprije od svih ekipa koji su učesnici ove naše lige krenuli u pripreme. Mi smo krenuli u pripreme početkom ove godine, 2021. Znači 4. januara smo krenuli u pripreme i mjesec dana smo zvanično krenuli prije od ostale ekipa. Tako da smo ekipu pripremili jako dobro fizički i obzirom da posjedujemo kvalitet igrački u ekipi, ta priprema je vjerovatno kroz utakmice dala taj rezultat da smo izdominirali u utakmicama kako fizički, tako i mentalno i zbog toga ovaj rezultat po nama nije slučajan. Evo, o individualnom kvalitetu govori i sama činjenica da su neke igračice dobile i pozive selektora. Da. Ajde, ja ću ovdje, da ne bi izostavio bilo koje ime, napomenuti samo par njih. Naša ekipa je definitivno, se može reći, proj mladosti i iskustva. Mi imamo u ekipi 4-5 igračica koje su prekaljene premijer ligašice. Ja ću izdvojiti samo jednu od njih koja je imala reprezentativnu karijeru, to je naša kapitenka Merima Aljić. I imamo sadašnju reprezentativku koja je izašla iz U19 selekcije, Mateo Topalović. Ali one su, vjerujte, one igračice koje daju vjetar u leđa mlađim igračicama kojih ima sigurno u svakoj liniji ekipe. Ima po jedna koja će u dogledno vrijeme, ukoliko nastavimo na ovakav način raditi i budemo imali ovu podršku kluba kako imamo u svim segmentima, doći ćemo u situaciju da ih bude više na spisku selektora bilo koje generacije, jer imamo djevojčice koje su sada u dobi od 16 godina, jer to su kadetske selekcije, tako da perspektiva za igru u A selekciju imaju, vjerujte, sve jedna i samo slijed događaja, odnosno eventualno situaciju u kojoj se trenutno nalaze, možda nisu pogodovali da sad igraju za reprezentaciju, što ne znači da neće imati šansu u narednom periodu, jer mi kao klub definitivno, odnosno kao selekcija u ženskom fudbalu, ćemo biti neko ko će definitivno, ako ovako nastavimo, biti dosta praćen. Ovo upućuje na to da je dobar interes za ženskim fudbalom u Tuzli. O interesu se da diskutovati. Uh-huh. Prije svega moram ovdje napomenuti da je ženski fudbal još uvijek u nekoj sferi u kojoj se priča dosta o predrasudama. Imate jako puno situacija gdje bi djevojke, odnosno djevojčice, željele da igraju fudbal. Međutim, evo sad ću reći ono iskreno, ovo djevojki, pričamo generalno o djevojkama koje igraju fudbal, ako hoćete u našem rangu, a i u profesionalnoj premijer ligi, da su to djevojke koje istinski žele da igraju fudbal. Međutim, imate jako puno situacija gdje nam djevojke, odnosno djevojčice, dolaze tu iz nekog drugog interesa, da interesantno im je u početku, da se vide, da se igraju, međutim kad se dođe do nekog tog ozbiljnijeg razmišljanja, prevladava ono neka predrasuda kako fudbal nije ženski sport. No. Tako da cilj nam je, ne možemo reći da nismo napravili pomaka u tom smislu, malo nas je plan vezano za razvoj škole fudbala, odnosno interes je poremetilo ovo stanje vezano za COVID koji nikad nije faktički ni prestalo sasvim da se može planirati taj razvoj na nekakav način kako smo zacrtali mi u svojim planovima i u dogledno vrijeme ne sumnjam da ćemo to da uspijemo da odradimo. Evo prilike upravo da afirmišemo ženski fudbal, da kažete na koji način evo djevojčice mogu da vam se jave, šta ih očekuju, ko su treneri koji će s njima raditi. Prije svega, ja hoću sad, ovdje ću malo iskoristiti priliku da napomenuo sam profesora
Alena Kapidžića. On je znači naš mentor rada, znači i pored njega, mene kao trenera, imamo još tu par trenerica koje imaju nacionalne, odnosno UEFA-ine licence za trenere. Plan za rad je takav da ćemo u dogledno vrijeme, odnosno u svom narednom periodu, ići k tome da rad sa djevojčicama posvetimo te trenerice koje mi imamo, naravno uz rad mene kao glavnog trenera prve ekipe, i svo vrijeme, znači, kroz sav trenažni proces nas vodi naš profesor, tako da ono što mi potenciramo od samog početka, nevažno na ono što će biti rezultatski cilj na kraju, što nam je svima isti i dugoročno postavljen, je taj da pokušamo okupiti što veći broj djevojčica, odnosno djevojki, da se fudbal digne na neki veći nivo koji može, vjerujemo da može, samo da se stvore, da se stvori pretpostavke u tom smislu da se, da ne kažem, otklone te predrasude, kako to ostvariti, krenut ćemo aktivno u taj proces kroz promocije, kroz škole, kroz igraonice koje planiramo da napravimo na stadionu Tušanj, odnosno u kampusu gdje radimo, i naravno da nam za to trebaju samo da se stvore uslove vezano za nesmetanu posjećenost treninzima, i ne sumnjamo da ćemo kroz ono što nam je cilj, a to je da napravimo osjećaj pripadnosti tih igračica našim klubu, odnosno bilo čemu što rade, osjećaj pripadnosti timu i timskom duhu, da nam je to nekakav cilj, da ćemo na taj način probati, odnosno uspjeti da omasovimo ženski fudbal onako kako to i zaslužuje. Ajde sad pričamo o fudbalskom klubu Sloboda koji itekako to zaslužuje. Vjerujem da će to biti tako. Evo, da se na kraju vratimo prvenstvu, da čujemo šta vas to prema rasporedu očekuje do kraja sezone, i ja vjerujem konačnog plasmana u Premier ligu. Ajde, malo ću samo tu sad proširiti. Mi smo samom voljom žreba od početka imali takav raspored da smo sa svim direktnim konkurentima, a to su Sana i Čelik, u ovoj našoj ligi igrali prve utakmice u prošloj polsezoni gostima. Uspjeli smo da sa Sanom odigramo neriješeno u prvom kolu. Od Čelika smo, nažalost, izgubili jedinu utakmicu prvenstva u Zenici. Međutim, kako sam rekli od početka, kvalitetnim pripremama smo uspjeli da pripremimo ekipu za ovaj drugi dio polusezone i krenuli smo jako dobro. Tako da sad smo trenutno prvi, što nam je bio cilj, i do kraja ovog regularnog dijela prvenstva imamo još dvije utakmice, jednu na domaćem terenu protiv ekipe Krupe i jednu gostujuću protiv ekipe Nević Polja iz Travnika. I ukoliko ostvarimo jedno od prva dva mjesta, idemo u play-off za razigravanje za ulazak u Premier ligu ekipe ispred, znači, Saveza Federacije Bosne i Hercegovine. Format takmičenja je takav da mi, ako zauzmemo prvo mjesto na kraju regularne sezone, igrat ćemo sa drugoplasiranim ekipe iz grupe Juga. To će najvjerovatnije prema ovoj sadašnjoj tablici biti ekipa Goražda. Finalista igrat ćemo na svom terenu jednu utakmicu i pobjednik iz te utakmice će da igra sa ekipom koja izbori finale iz druge grupe, a tamo će vjerovatno prema svemu sudeći biti jedna od ekipa Širokog Brijega ili Sane. Igrat ćemo dvije utakmice za ulazak u Premier ligu i nadamo se da smo prema nekom našem viđenju, ako ništa, ravnopravni za ulazak sa svim ostalim ekipom. Ja vjerujem da ćete uspjeti u ovom cilju i mi vam zaista od srca želimo da uspijete u tome i da nakon sezone ponovo imamo razlog za razgovor. Hvala vama na pozivu i pozdrav vama i vašim gledateljima. Poštovani gledalci i slušalci, gost jutarnjeg programa bio je Armin Mojzinović, trener ženske selekcije fudbalskog kluba Sloboda Tuzla, vjerujemo budućeg premijerligaša.